بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Još smo u poglavlju o imanu, odnosno o vjerovanju, o islamu, šta je to islam, od čega se sastoji, i hadisima koje je zabilježio imam Buhari u vezi s tim. Molimo uzvišenog Allaha dželešanu da nam prosvijetli srca, da nam pomogne da to što bolje razumijemo i još u ljepšem obliku primijenimo. I stigli smo do 6. hadisa, a to je hadis u vezi sa dobročinstvom stvorenjima. Naime, u prošlim hadisima vidjeli smo da u dijelove imana ubraja se i ono što ostavimo u ime Allaha dželešanu, kao što je ostavljanje grijeha, nepravdi i raznih drugih nepoželjnih stvari u vjeri. Svejedno da li su u pitanju harami ili su u pitanju mekruhi. Sve to spada u dio imana. E sad nam imam Buhari ovdje povlači nas u novo imansko pitanje, a to je da u iman spada i ono što uradimo kao dobročinstvo stvorenjima. I to se ubraja u iman. Pa da poslušamo hadis. An Abdillah ibn Amr, anna rađulen sa'alan nabije sallallahu alaihi wa sallam. أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. عمر بن عبد الله بن عمر قال مسلم جوار لبرش لبوت رضي الله عنهما ذلك من جاسخابما. كاجد أنكِ شديك بيتا وبصنيك صلى الله عليه وسلم. Ejul islam i hajr. U islamu šta je dobro da se radi, šta je najbolje da se radi? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da hraniš gladne i da nazivaš selam svima koje znaš i koje ne poznaješ. Ovdje je naveo ova dva dijela imana, a povezani su sa stvorenjima. Naime, naše vjerovanje, odnosno ispoljavanje islama, može biti prema Allahu Dželešanu, kao što je klanjanje namaza, post Ramazana i tako dalje, obavljanje hađa. To je ono što radimo kao dug prema Allahu Dželešanu. To je jedna strana imana i to su jedna vrsta dijela. Druga vrsta dijela koje ljudi zanemaruju i često misle da to nije dio vjere i da to nema veze sa islamom, a to je dobročinstvo stvorenjima. Svim stvorenjima, čak i životinjama i drugim, da čovjek čini dobro svima. U ovom hadisu, ovdje ovaj hadis utemeljuje to pitanje i zato ga imam Buhari ovdje spomenuo nakon hadisa koji govore o tome da trebamo ostaviti ono što je zabranjeno i da je to dio imana. Da je ovdje ono što je naređeno u našim međuljudskim odnosima također dio imana. Pa recimo, u najbolji dio imana spada sadaka. Jer ovo hranjenje gladnih se ubraja u sadaku. O sadaki je Kur'an puno govorio. Hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem također, jedan od najupečatljivijih koji najslikovitije govore koliko je vrijedna sadaka, jeste i hadis gdje je poslanik alejhi salatu vesselam kazao: وَالصَّدَقَةُ تُطْفِئُ الْخَطِيئَ كَمَا يُطْفِئُ الْمَاءُ النَّارَ أَوْ كَمَا قَالَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Sadaka gasi grijeh,
kao što voda gasi vatru. Znači, pogledajte tu sliku. Kao da grih koji mi uradimo potpali vatru ispod nas. A onda dođe sadaka koju damo i ona ugasi tu vatru. Što znači da je sadaka Allahu Dželešanu jako drago djelo. I nagrađuje za nju puno. Prašta i briše grijehe. Podiže kazne. Znači mi svojim grijesima zaslužimo neku kaznu, pa nekad ako nema recimo, ne sudi se po ne znam vjerskom zakonu, ostanemo nekažnjeni što se tiče te strane. Ali Allah Dželešanuhu sve zna i ne zaboravlja. I onda ti se vrati sudbinom. Na kraju krajeva sudnji dan je pred svima nama. I sadaka je dobro djelo koje gasi tu kaznu. Spašava nas, čuva nas tih belaja. Ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo hranu, jer u njihovo doba najbolja sadaka je bila da se nahrani gladni. Jer nije bilo kao danas, novca na sve strane i šta kupiti na sve strane. Ko je imao stoku i ko je imao žito, hurme i ostalo što se jelo u to doba, on je bio bogat. I sadaka ljudima je bila vrednija i važnija u naturi da se da na ovaj način i da se nahrani gladni. To je dobročinstvo djelom. A onda je poslanik alejhiselatu vesselam u drugom dijelu hadisa ukazao na dobročinstvo riječima. Nazovi selam onome koga znaš i koga ne znaš. Širenje selama, tog pozdrava koji je bio pozdrav svih vjerovjesnika, svih poslanika. Znamo vjerodostojno od našeg poslanika alejhiselatu vesselam da je to prvi pozdrav od Adema i da će to biti pozdrav ljudi i u džennetu. Esselamu alejkum ili Assalamu alaikum rahmetullah, što je bolje i vrednije, za 10 sevapa sevapnije. Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuhu, što je još bolje i potpunije i kompletnije i za 10 sevapa više. Tako da selam je u stvari na neki način pozdrav, dova i zikr. Tri stvari ujedno. Zikr, spominjemo Allahovo ime. Dova, jer molimo Allaha da sačuva to koje nazivamo selam svakog zla i pozdravljamo se, pozdrav naime kad se susrećemo, najljepši način da se otpočne govor. U hadisu kojeg je Šejh Albani ocijenio kao vjerodostojnim i prihvatljivim za dokazivanje, poslanik alejhiselatu vesselam je kazao: "Men bada'a bil kelami qabla as-salami fala tujibuhu", kao što je sallallahu alejhi ve sellem. Ko počne s govorom prije nego što vam nazove selam, nemojte mu se odazvati. Svejedno, kako god bilo, ovaj hadis utemeljuje dobročinstvo prema stvorenjima i postupcima i riječima. A iz drugih predaja razumijemo da je poslanik alejhiselatu vesselam, odnosno predaje prije toga, koje su bile prošli put, da ne trebamo uznemiravati nikoga. Kada saberemo to troje, da nikog ne uznemiravamo, što smo vidjeli iz prošlih hadisa, da činimo dobro djelima, što vidimo iz ovog hadisa, da činimo dobro riječima, što vidimo iz ovog hadisa, to se zovu temelji lijepog ponašanja među ljudima. Temelji zdravih komšijskih, prijateljskih, rodbinskih, svih drugih veza. Jer kada nastaju problemi u međuljudskim vezama, svejedno da li se radilo o rodbini, prijateljima, komšijama ili u braku, kada nastane uznemiravanje, kada nestane dobročinstva i kada se pojave ružne riječi,
I umjesto dobra vidimo zlo, umjesto lijepe riječi čujemo ružnu riječ. I gdje se pojavi to troje, završena je priča. Šejtan odigra svoju ulogu i ljudi prestaju komunicirati na zdrav način. Stvara se neprijateljstvo. Ponovit ću još jedan put. Ako želimo zdrave, dobre, uredne rodbinske veze, prijateljske veze, bračne veze, moramo ih utemeljiti na ova tri principa iz ova dva hadisa. Bez uznemiravanja, nanošenja nepravdi, ezijeta, bilo kakve vrste. Posebno kada je u pitanju tlačenje ili maltretiranje ili zulum u vidu oduzimanja imovine, nasljedstva i slično, to su posebno teške stvari. Da činimo dobro djelima koliko smo u stanju i koliko možemo i da činimo dobro riječima, to nam nije teško. To je ono što je utemeljeno sa ovim hadisima od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A što se tiče hadisa 7., 8. i 9., on nam večeras donosi jednu vrlo važnu temu, a to je ljubav kao dio imana. Šta to znači? Kako ljubav može biti dio imana i kako se to manifestuje i da li to uopšte postoji, kakve veze emocije imaju uopšte sa imanom. Sad ćemo da vidimo hadise koje imam Buhari ovdje naveo u vezi s tim. Bab min al imani an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. U iman se ubraja da voliš svome bratu ono što voliš samom sebi. Tako je Imam Buhari ovdje naveo to. Pa je spomenuo hadis od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nećete biti potpuni i pravi vjernici sve dok ne budete svome bratu voljeli ono što volite sebi. To je prvi hadis u ovom lancu, u ovom nizu, kada je u pitanju ljubav. Prvo da se upoznamo sa ashabom kojeg prvi puta spominjemo ovdje u Buharijevoj zbirci, a to je Enes ibn Malik. Enes ibn Malik ili Ebu Hamza, taj mu je nadimak dao sam poslanik sallallahu alaihi wa sallam. On je Ensarija, nije iz Mekke, nego je iz porodice Benu Neđar, iz dijela Ensarija koji su Hazređije. Jer Ensarije su bile dva plemena, Eus i Hazređ, oni iz plemena Hazređ. Rođen je 10 godina prije hidžre, samo. Znači mlad. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao u Medinu, on je imao 11 godina. Dječak. A živio je preko 100 godina. 102 ili 3 godine razilaze se učenjaci do 93. hidžreske godine. To odgovara našem računanju 612. godina, naime tada je rođen. Rođen je u Medini, kao što rekao smo, a kako se je upoznao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? Njegova majka bila je jako pobožna žena i bila je među odabranim vjernicama toga doba iz Medine. Kada je poslanik došao u Medinu, ona je iz želje da uradi dobro tom svom sinu, Enesu, dovela Enesa kod poslanika
i kazala mu ovako: Allahov poslaniče, ovo je moj Enesčić. Tako ga je nazvala. Enesčić. Prouči dovu Allahu za njega, da Allah Đelešanu mu da dobro. Pa je poslanik, alejhi salatu wasalam, proučio mu tri dove. Kazao je: Allahumme, Allahu moj, ekfir malahu wa valede. Daj mu mnogo imetka i mnogo djece. Wa atil umura. I daj mu dug život. Vakfir dembe. I oprosti mu grije. I Allah Đelešanu je dao sve tri poslanikove dove da se obistine nad Enesom. Radi Allahu anhu. Imao je mnogo imetka. Njegove njive su redovno, kako se to bilježi u njegovoj biografiji, davale prihode dva puta godišnje, dok su drugi jednom godišnje ubirali plodove. Njegove su dva puta. Kaže, nakon te dove, da sam podigao kamen, našao bi zlata ispod njega. Tako mu je išlo i krenulo u životu. A što se tiče dužine života, živio je, kao što vidimo, 102 godine. I nadživio je mnoge svoje potomke. Imao je, kako je pamtio u doba pred kraj života, 120 potomaka, što djece i sinova unuka. Međutim, subhanallah, kader, priroda ovog života na zemlji je zaista čudna. Što imaš više potomaka, više djece, više i problema. Tako da je on, zbog mnoštva svojih potomaka, doživio smrt mnogih od njih i sahranio je praktično mnoge svoje sinove i unuke i imao je u onoj poznatoj kugi, kuga koja je harala od oba u Šanu, njemu je što sinova, što unuka i praunuka umrlo 70 samo u toj kugi. 70 djece i unuka i praunuka umrlo mu je samo u toj kugi odjedan put. Tako da čovjek ne zna šta je dobro za njega. Nek se zadovolji sa kaderom, sa sudbinom koju mu je Allah dao i nek zahvaljuje na onome što ima. Jer imati puno znači i izgubiti puno. A nismo mi svi jednako snažni. Znao je govoriti pred kraj svog života, radi Allahu anhu, gledao sam, kaže, svojim očima obistinjenje poslanikove dove u dva slučaja. Znači, vidio je imovinu, vidio je potomke, djecu i, kaže, vidio je dug život. Ja sam sad u iščekivanju trećeg. To je čeka da umre i da se obistini da ćemo Allah oprostiti grijehe. Nije prošlo dugo, Enesova majka dovodi Enesa poslaniku i moli ga za drugu uslugu. Kaže Allah poslaniče, uzmi Enesa da ti bude sluga, ne rob, nego sluga. Da služi poslaniku sa Allahom veselim, donosi vodu i ostalo. A cilj njegove majke je bio da on bude blizu poslaniku, da uči od njega. A poslanik alejhiselatu vesselam je vidio u njemu dječaka, jako bistrog, koji je dobro zapažao, vidio u njemu stvari koje ga delegiraju da bude u njegovoj blizini i tako je i bilo. Poslanik je prihvatio da bi ovaj od njega učio i gledao ga je kao vlastitog sina. Nikad ga nije pozvao drugačije nego sinko moj, ili kad god nešto ne bi uradio ili bi uradio pogrešno, nikada nije rekao zašto si to uradio ovako ili zašto bi si ovako. Jer je cilj svega toga bio da Enes se koristi i uči. I tako je i bilo. Enes, radi Allahu anhu, bio je mlad dječak, nije učestvovao u bitkama sa poslanikom, iako im je svima prisustvovao. Kao sluga Allahovog poslanika prisustvovao je
svim bitkama, ali ne u svojstvu vojnika, nego u svojstvu poslanikovog sluge. Pamtio je i učio i zapisivao hadise. To se zna od njega. A onda kada je poslanik alejhissalatu vesselam preselio, njega je Ebu Bekr uzeo za svoga namjesnika, odnosno vezira, koji je bio zadužen za prikupljanje zekata. I jednom pitao je Omera, šta misli o njemu, da li da ga postavi na to mjesto. Omer je kazao, on zna pisati i dobar je, možeš ga staviti na to mjesto, i to je bilo uz Omerov pristanak. Otišao je u tadašnji Bahrein, to je područje današnjih Emirata, Kuvajta i tih područja koje su dalje od Mekke i Medine, da prikupi zekat. Dok se je vratio, Ebu Bekr je već preselio. Zatekao je halifu Omera, već imenovanog i postavljenog za halifu, dao je prisegu, predao zekat i nakon toga je krenuo, otišao u osvajanja kao vojnik u Omerovoj vojsci. Posebno se istakao u osvajanjima vezano za Persijsko carstvo tada. Čak je bio od onih koji su Omeru doveli velikane ili vladare tadašnjeg Persijskog carstva u Medinu. Kada je već uzašao u godine i nije više osjećao snagu za nastavak vojničkog života, nastanio se u Basri. Inače je interesantno da ashabi radijallahu anhum nisu se vraćali u mjesto boravka koje su ostavili radi Allaha dželešanu. A nakon poslanikove smrti, većina učenih ashaba otišli su van Medine, šireći poslanikovu vjeru, šireći islam i šireći znanje, koje je od njih mogao kao vojnik na konju i sabljom, ako nije, išao je kao učitelj i prosvjetitelj sa olovkom i perom. Ali skoro da niko od njih nije ostao u Medini, osim koji je imenovan, kao što je Abu Bekr, kao što je Omer, kao što je Osman i drugi koji su bili vezani za Medinu, jer je bila prijestolnica i tu je bila vlast. Imao je jedno ozbiljno iskušenje kada se je nastanio u Basru. Basra je u današnjem Iraku. Tu se je nastanio i nakon toga je širio hadis. Širio je hadis toliko da su neki učenjaci izbrojali preko 200 učenika direktnih od njega koji su prenijeli hadise i koji se smatraju ozbiljnim prenosiocima hadisa. Preko 200. A on sam lično smatra se i ubraja se u 6 ashaba koji su prenijeli najviše hadisa. On konkretno prenio je 2286 hadisa od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od toga 180 Buhari zajedno, 80 sam Buhari, a 70 ima Muslim. Bio je od onih na koje su se ljudi vraćali kada je u pitanju hadis i presuda za hadis, pogotovo kad su u pitanju novotarske skupine iz tog doba, koje su bile u povitku i začetku i prvo su napale na hadis. I onda kada bi nešto bilo problematično u vezi s tim, vraćali su se njemu, radi Allahu. Zbog toga neki tabiini kažu, kada je umro Enes, umrlo je pola znanja. Pa su ga pitali, zašto to kažeš, Allah ti se smilovao? Zato što nam je on bio sudija kada se desi neki spor u vezi sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imao je to iskušenje u Basri sa Hadžadžom. Hadžadž, poznati vezir koji je bio nasilnik, primjer za
nasilništvo. Jako ružno je postupio prema njemu, a onda se on žalio vladaru tog doba i naravno dobio je svoju satisfakciju. Ali eto, i takvi velikani kao što je Enes ibn Malik nisu prošli bez određenih tegoba i problema. Pred samu smrt razbolio se od lepre. To je kožna bolest koja je neizlječiva i u njoj je umro kao posljednji ashab, posljednji poslanikov drug u Basri. Interesantno da je na samrti oporučio dvije stvari. Oporučio je ko će ga ogasuliti. I to čovjek ima pravo. Ako ima neku želju posebnu da ga neko ogasuli, može to da uradi. On je oporučio da ga ogasuli poznati alim Muhammed ibn Sirin. Muhammed ibn Sirin to je onaj što mu pripisuje onaj veliki tumač snova. Znao je tumačiti snove u ta doba. I iako taj tumač snova nije njegov, nego je to neko sabro ono što je on govorio, pričao i tako dalje, neko je to sabro u jednu zbirku i rekao evo ovo je tumač ibn Sirin, a nije njegov. Iako je sam ibn Sirin u to doba, rahimahullah, bio u jednom iskušenju, bio u ozbiljnim dugovima i bio je u zatvoru zbog dugova. I kada je umro Enes, radijallahu anhu, on je bio u zatvoru i pušten je iz zatvora da se ispuni želja Enesu, radijallahu anhu. To je bila prva oporuka. Druga oporuka je bila da bude ukopan sa njim štab koji mu je poklon od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naime, pred kraj svog života, kada već su godine bile uzele svoje, poslanik alejhi salatu vesselam je imao štab. I to je bio sunnet vjerovjesnika svih. Musa je imao štab. I drugi, razilazi se u lema da li je imati štab sunnet ili je to potreba. Ali nije to naše pitanje. Uglavnom, naš poslanik je imao štab pred kraj života, na koji se naslanjao i taj štab je poklonio Enesu, radi Allahu anhu. I Enes je čuvao taj štab sve te godine koje dok je živio i u Medini i u Kufi tamo, sve te godine. A kada je umro, poručio je na samrti da taj štab ukopaju sa njim zajedno u Čefine. I ukopan je umotan u Čefine i zajedno sa tim štapom je ukopan radi Allahu ta'ala. I to je bio običaj koji nije problematičan, inša Allah, da čovjek ako ima nešto vrijedno, ako ima nešto vrijedno koje ga podsjeća na neki ibadet, može to da zakopa sa sobom. Recimo, neki učenjaci su od prašine koja se nakupila na njihovoj odjeći na konjima, uzeli su tu prašinu i napravili su jednu ciglu i oporučili su da se ta cigla ukopa s njima, jer je to prašina sa Allahovog puta. Pa recimo, ako je čovjek išao na hač, pa ima i hrame koji su mu ostali u kojima je išao na hač, može preko Čefina ili ispod Čefina na neki način da se umota sa tim i hranima, nije problem. Ili nešto drugo već što je bilo dokaz pokornosti Allahu dželešanu. Tako je umro Enes ibn Malik, koji je, kad sagledamo sve i oduzmemo, živio u svom životu na tri načina. Kao učenik, 10 godina kao sluga poslanika. Kao učitelj i kao vojnik, borac na Allahovom putu. Širio je vjeru poslanika borbom, širio je perom, jer je nakon, kada više nije bio za jahanja i tih ibadeta te vrste, nastanio se u Basri i širio hadis do svoje smrti. Radi Allahu anhu
wa arda. To je bio Enes ibn Malik koji nam je prenio ove hadise u vezi sa ljubavlju. A što se tiče konkretno ovog hadisa ovdje, neće vjerovati ni jedan od vas sve dok ne bude volio svome bratu ono što voli sam sebi. Imam Nevevi u komentaru ovog hadisa navodi jedno interesantno razmišljanje alima šafijskog mezheba Ibnu Salaha, koji kaže ovaj hadis na prvi pogled čini se nemogućim za primjenu. Međutim, ako uzmemo da je čovjek ovim hadisom zadužen u stvari, zadužen da voli svome bratu ono što voli sebi bez da se umanjuje njemu i njegova blagodat. Znači, nije traženo od nas da mi želimo ono što je naše da damo drugima. Ne, to bi bilo preteško za čovjeka. Nego da imaju drugi kao što imamo i mi, a da se nama ne umanjuje. Kaže, u tom slučaju, ako tako razumijemo, to bi bilo moguće izvršiti i moguće primijeniti. U svakom slučaju, ovaj hadis, kaže Ebu Davud, je jedan od hadisa na kojima je izgrađen islam. Jedan od hadisa na kojima je izgrađen islam, jer islam je izgrađen na ispravnom odnosu prema Allahu i ispravnom odnosu prema stvorenjima. A ako želiš pravilo šta je ispravan odnos prema stvorenjima, izlagaj se na ovom hadisu. Da li bi volio to da se desi tebi ili ne bi? Ako bi volio, u redu je. Ako ne bi volio, onda nemoj to raditi ni drugima. Tako da nam je to vaga ispravnog istinskog odnosa. Kažu komentatori hadisa isto tako. Iz ovog hadisa se također razumije da je dio imana da ne želimo drugima zlo kao što ga ne želimo ni sebi. Jer hadis ovdje kaže da želimo dobro koje želimo sebi, da ga želimo i drugima. Ali isto tako u ovaj dio imana spada da ne želimo zlo koje ne bi željeli sebi i svojim porodicama i svojim poslovima i na bilo koji način da ne želimo ni drugima. Zamislite koliko bi svijet bio ljepši za život da ljudi ožive samo ovaj hadis. I da uvijek kada žele nešto da urade, kada žele nešto da kažu, postavi sebi ovo pitanje. Da li bi želio ti to sebi? I nakon toga sigurno bi postupio ispravno. Što se tiče drugog hadisa, a to je bab hubbur rasuli minel iman, ljubav prema poslaniku je dio imana, o ljubavi prema poslaniku, alejhi salatu wassalam, o tome šta to znači, kako da smjestimo ovaj hadis u kontekst vjerovanja o poslaniku generalno, što je vrlo važno, ne možemo sada to pitanje načeti nikako, jer već nas vrijeme sustiže i već smo stigli do kraja nekakvog uobičajenog termina, pa ćemo hadis koji je isto tako prenio Enes, a prenijeli su ga i Ebu Hurejre i drugi, govoriti inša Allah sljedeći četvrtak. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da vas nagradi sve, da vas nagradi za izdvojeno vrijeme i u svakom slučaju hvala na ukazanom povjerenju, na ovom druženju sa hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته